Politički dijalog Srbije i Francuske postao je veoma fluidan i poseta predsjednika Emanuela Makrona još više će ubrzati taj zamah, ocenio je ambasador Francuske u Beogradu Frederic Mondoloni, koji je ukazao da je dolazak Makrona prva poseta francuskog šefa države posle 18 godina i dolaska Jacques Chiraca. On je na prijemu u ambasadi povodom Nacionalnog dana Francuske najavio da će u Beogradu biti otvorena regionalna kancelarija Francuske agencije za razvoj, koja bi pomogla Srbiji da učvrsti svoje evropske veze i obezbedi njenu tranziciju ka održivom razvoju. Ova poseta predsjednika Emanuela Makrona pokazuje obnovljeno interesovanje Francuske za Zapadni Balkan i našu želju da bilateralnim odnosima sa Srbijom, našim prvim partnerom u regionu, damo novi podstrek. I dok je u Srbiji sve veća skepsa po pitanju dolaska Emanuela Makrona, zbog njegovih nedavnih izjava da je protiv proširenja Evropske unije, ima i onih koji smatraju da je njegova poseta korak napred ka evrointegracijama Srbije, kao i da se može uočiti blaga nijansa u drugačijem razmatranju pitanja u vezi sa Kosmetom, doduše bez zvanične promene stava. Ono što je dobro za Srbiju jeste postojanje jedne grupe intelektualaca u Francuskoj koja je ustala i postavila to pitanje da li je Francuska možda prebrzo i prevremena priznala Kosovo kao nezavisnu državu, a opet sa druge strane mi uviđamo da francuska administracija vidi da na Kosovu postoje problemi koji su sada nezavisni od ovoga statusa Kosova, odnosno odnosa Beograda i Prištine. Tako da je definitivno da postoje blage nijanse u nekoj, ne bih rekla promeni stava, ali bih rekla u jednom razmatranju kosovskog pitanja možda na neki drugi način. Makron će u ponedeljak sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem otkriti obnovljen spomenik zahvalnosti Francuskoj u Kalemegdanskom parku, a glavne tema razgovora biće Kosovo i Metohija i evrointegracije Srbije. Ostaje da se vidi kako će proteći sastanak dva predsjednika i da li će nakon Makronove posete srpska politička elita imati jasniju sliku o odnosima između Evropske unije i Srbije. Dragan Todorović, Slobodna televizija.